Osnovana 2006. godine u Beogradu, Srpska asocijacija menadžera je poslovna asocijacija koja je posvećena unapređenju dijaloga sa vladom Srbije, edukaciji i promociji profesionalnog menadžerskog kadra, obezbeđivanju regionalne saradnje i efikasnom povezivanju menadžera u Srbiji. Sam teži da doprinos unapređenju ukupnog poslovnog ambijenta u Srbiji i jačanju kapaciteta menadžera delovanjem svojih članova. Istovremeno, misija SAMA je da legitimno predstavlja zajednicu menadžera Republike Srbije bilateralno u kontaktima sa sličnim nacionalnim udruženjima u drugim zemljama, kao i pred institucijama formiranim na evropskom i globalnom nivou. Srpska asocijacija menadžera održala je After Holiday koktel u prostorijama restorana Ambar 8. oktobra 2015. godine. Tradicionalno okupljanje članova Srpske asocijacije menadžera, ovo je format koji se zove After Holiday koktel i zapravo predstavljeno prvo okupljanje nakon leta i nakon odmora koji su bili. Večeras su naši domaćini, pored Srpske asocijacije menadžera i kompanija Termovent, koja je naša članica, koja zapošljava preko 100 zaposlenih i fabriku u Kladovu. A velika nam je čast što imamo priliku i da promovišemo vina vinarije Matalj, koja je takođe iz istočne Srbije. Inače, u Srpskoj asocijaciji menadžera trudimo se da uvek promovišemo i domaće proizvode, domaće kompanije, a ovom prilikom i domaća vina. Ova godina, odnosno godina 2015. je najuspešnija za našu kompaniju i tom prilikom teo sam da našu radost podelim sa članovima asocijacije. Kompanija Termovent inače bavi proizvodnjom opreme za ventilaciju i klimatizaciju. Privatna je i potpuno porodična kompanija. Poslujemo od 1993. godine. Naša fabrika se nalazi u Kladovu, u istočnoj Srbiji. I tim razlogom večeras imam čast da predstavim svog prijatelja i njegovu vinariju, vinariju Matalj, koja nije velika vinarija, ali proizvodi možda jedno od najkvalitetnijih vina u Srbiji. SAM danas broji preko 300 članova, vodećih profesionalnih menadžera koji uspešno rukovode domaćim i stranim kompanijama koje posluju u Srbiji i koje zapošljavaju preko 80.000 radnika koje na godišnjem nivou ostvaruju ukupan prihod od 12 milijardi evra.